Ju Rok Enciklopedija Asanović Tihomir Pop Zagreb Klavijaturista Tihomir Pop Asanović, rođen 1948. u Skoplju, je srednju muzičku školu završio u rodnom gradu. Sa 16 godina počeo je da svira sa velikim plesnim orkestrom RTV Skoplje krajem 60. godina u Beogradskom gradskom podrumu pratio je Tomu Zdravkovića pa se ocnu u Evropu gde je pet godina svirao po klubovima. Po povratku 1968. osniva sastav Generals sa kojim je nastupao u inostranstvu i po Jadranskoj obali. Paralelno svira sa Boškom Petrovićem i to najčešće na stranim jazz festivalima. Na osnovu tih nastupa list Jazz Podium proglašava ga četvrtim orguljašem u Evropi. Godine 1971. generals prestaju sa radom, Jasanović postaje član originalne postave sastava Time. Sa njima snima samo debi LP Time Jugoton 1972. A na Svetskom festivalu omladine u Berlinu 1973 sa grupom Time izvodi sobstvenu pesmu Berlin za koju dobijaju nagradu kao najbolji učesnici. Pesma se našla i na kompilacijskoj ploči festivala objavljenoj u tadašnjoj istočnoj Nemačkoj. Tokom 1973. godine Asanović je na koncertima nastupao sa U grupom i sastavom Smak. Sljedeće godine snimio je solo ploču Majko zemljo, na kojoj pevaju Jospa Lisac, Nada Žgur, Doca Marolt, Dado Topić, Janez Bončina, a svirali su Dragi Jelić, Gitara, Mario Mavrin, Bas, Ratko Divljak, Bubnjevi, Pero Ugrin, Truba, Braco Doblekar, Konge i vodeći zagrebački džes muzičari. Pored Asanovića autori pesama su Janez Bončina, Dado Topić i Miljenko Prohaska iste godine osniva jugoslavensku pop selekciju u kojoj su najcenjeniji domaći instrumentalisti imaju zapažen nastup na BUM festivalu u Ljubljani. Iz tog sastava septembra 1976. godine nastaje grupa Septembar koju predvode Asanović i Bončina. U oči osnivanja te grupe Asanović objavljuje drugi LP za koji je kompozicije pisao sa Dadom Topićem, a uz njih su pevali Zdenka Kovačiček i Janes Bončina. Asanović je tokom 70-ih ostvario renome pouzdanog instrumentaliste koji je vrlo često svirao sa džes muzičarima, ali je prihvatio isplative turneje po SSSR-u kao član raznih sastava među kojima je bila i pop grupa Pro Arte. Zatim se povukao sa scene i orijentisao na trgovinu instrumentima. Diskografija Majko Zemljo, Jugoton, 1974. Tihomir Pop Asanović, Jugoton, 1976.